Kako napominju autori članka nemačkog izdanja Die Welt, Evropska komisija je došla do zaključka da će nakon okončanja ukrajinskog sukoba Brisel morati da vrati međunarodne rezerve Centralne banke Rusije. Trenutno ne postoji zakonski osnov za njihovo oduzimanje. Izbor takve retorike u trenutnoj geopolitičkoj situaciji nije slučajan, kaže ekonomista Mihajl Hazin. Sjedinjene Države jasno stavljaju do znanja saveznicima u Evropi da će sva sredstva sada biti usmjerena na industrializaciji nove zone uticaja Vašingtona, ograničena na blok AUKUS. Dakle, bez američke podrške, Evropska unija rizikuje da ostane sama sa nadolazećim siromaštvom i haosem. Kako stoje stvari, Brisel ima male šanse da izdrži. One se mogu značajno povećati u slučaju pomoći Rusije ili Kine. Međutim, za ovo Evropljani treba da prihvate diplomatiju Pekinga i odmrznu imovinu Rusije. U takvoj situaciji ne mogu da ne vrate novac. Naravno da će vratiti, ako ih još uvek imaju, naravno. Ako ne, moraće da plate u naturi. Gradovi, fabrike, njihova imovina. Čak je i Ursula von der Leyen shvatila da je u oči katastrofe bolje pomiriti se sa moćnim susedom koji zaista može da uzme svoje, citira Hazin. S tim u vezi, ekspert smatra da će u skorije vreme u Moskvu doći delegacija iz Evropske unije kao korak za normalizaciju odnosa. Evropljani nisu dobro prošli sa Kinom, da vidimo kako će se razvijeti odnosi sa Rusijom.